hel da niko čita mu u namazu, Allah kaže, jesi li vidi onoga koji negira sudnji dan? Poriče sudnji dan. Ko je ta čovjek? Kaže, fedalin, kelevi je dokol je tim, to je onaj koji grubo odbija od tebe siroče. Ola je hudu ala ta'ami ili miskini, ne postiče da se siromasi hrane. Te osobine ne bi dao pale čovjeku kad bi mi govorio insanu koji negira sudnji dan. Da su to osobine insana koji negira sudnji dan i poriče sudnji dan. Ali, kada insan udijeli miskinu jedinu, zašto je to veličanstveno djelo? Šta mislite? Zašto je veličanstveno da čovjek udijeli miskinu jedinu i onom koju potrebe? Zašto Allah to potencira? Zato što od njih nema nikakve koristi. Na ovu zauzvrat. Ti kad daš nekom miskinu, hediju, on tebi u životu ne može valjati. On će miskinu. A kad daš hediju, gradonačelnik, svom šefu, nekome ko je na nekoj poziciji. Kaj, dadi mu, znaš kako nas narod kaže, on doktoru dadi hediju, može zatrebati. A taj miskin, on ti ne može zatrebati. Šta ti može zatrebati? Čovjek miskin. Jetim. Nema jake pozicije u gradu, u društvu. Zato je pomaganje njima iskreno. Jer nema od njih nikakve pod usluge. Zato Allah kaže sudi insan o jednoj skupini vjernika koje Allah hvali pa kaže da su oni hranili miskine. Kaže Allah u jutra imune ta'ana ala hubbihi miskinen u jetimen u esira. I oni kaže hrane, dijele hranu. Iako oni vole i trebaju bi. Miskinu, jetimu i zarobljeniku. I govori, innema nutaimukum li vajhillah, mi vas hranimo Allahovog lica radi. La nuridu minkum jazaan wala shukura. Ne želimo od vas naknadu niti zahvalu. Pa kako je to ispredno? Da nekomu dijeliš nešto i kažeš mu, ne želim od tebe ništa. Nemoj me zahvaljivati, nemoj me vraćati ovo djelo. Znači, ovo ja radim Allaha radi i ne želim ništa za uzvrat.